Obilježavajući junske dane otpora, nikada nikome nije mogao privoliti da ja ovdje držim predavanje. Iako su svaki puta i svake godine iz organizacionog odbora insistirali na tome. Allah zna koliki je moj doprinos kad su u pitanju te manifestacije, ali jedini razlog zašto to nisam nikad htio raditi, osim što u sklopu te manifestacije odradimo šehijski mevlud u džamiji i mnogi ste tom mevludu prisustvovali, svjedočili, znate kako to bude, da ja o tome ne govorim, volio bi da vi o tome pričate. Jedan jedini razlog, kažem, zašto nikada ovdje nisam htio da pričam. Stid me je Amira, stid me je mog Adeša Dževada, stid me Asima. Eto, Allah dade da danas imamo jednog od komadanata bataljona, Mehu Pašića. Stid me je svakog vojnika koji je ovdje jednu noć prinoćio. Ja sam odavde rodom, cijeli rat sam ovdje proveo, pa i tog nesretnog 28. juna i sam sam bio dežurni bataljona. Ali držim da je doprinos svih veći od onoga što sam ja učinio, onoga što sam ja dao i nikome ne bi prisilio da ja ovdje. Toga dana kad se okupi toliki broj nas da ja nešto pričam i molim Allaha Đalešanu da svim onima koji su trun doprinijeli da mi danas ovu slobodu uživamo, da im Allaha Đalešanu to posebno na mizanu učini teškim kad nam bude svima najpotrebnije. Ni danas o agresiji i onome što se ovdje dešavalo i onome što smo mi prošli, gledajući vas, ja neću o tome pričati. Mi znamo šta je istina. Mi znamo, ja sam svaki puta u tom periodu 92. 95. ovdje dolazeći razmišljao sam, a prekuće sam ovdje posjedio sa dva svoja ahbaba, posjedio sam dva i više sata. Nigdje se ne mogu kao ovdje odmoriti. I rijetko propustim priliku da ovdje ne izađem. I da sam ovdje ne evociram uspomene i ne sjetim se svega onoga što je bilo. Mašto sam, razmišljao sam, ja Arabi, hoće li doći taj dan da ovdje u miru mogu sjesti, da ti mogu seždu učiniti, da ti ovdje mogu zahvaliti i da se mogu sjetiti svi oni imena i svi oni ljudi koji su ovdje bili i ono najviše što su mogli dati, dali. Braćo i sestre, ovdje mi uvijek emocije proradi. Naša djeca od nas trebaju naučiti šta je ovdje bilo. I ne samo ovdje. Naučiti u Bosni šta se je dešavalo. S koljena na koljeno da to prenosimo i pričamo baš kao što oni drugi. S koljena na koljeno prenose šta? Mržnju prema nama. Ja sam, braćo i sestre, neki dan obilježavajući dan oslobođenja općine u džami u Rujnci imao priliku da držim predavanje na šehijskom mevludu i kazao sam sljedeće. Bio sam učesnik onih takmičenja Titovim stazama revolucije. Imao sam motiv, volio sam da pobjedim. Moj otac rahmetli Anonimus u Hajdrevićima, moja mati Anonimus, ali mi je bio čejf da pobjedim jednu Draganu koja je kćerka od tadašnjeg direktora naše škole Branka. Bio mi je čejf da pobjedim jednu Vanesu koja je kćerka od učiteljice Radmile. A ko zna moju mamu Salu? Ko zna moga rahmetli babu Zahira? Ne zna niko. Ali sam imao čejf da pobjedim, pružila mi se prilika da iz Hajdrevića odem i u Zavidoviće, pa ako pobjedim u Zavidovićima, pružala mi se prilika da odem dalje. Zamolio sam na tom šehijskom mevludu, možda mevlud svima nije interesantan, ali treba mu naći pandam, treba mu naći alternativu, treba mu naći zamjenu, treba mu ponuditi nešto, neki sadržaj što će svima biti interesantan. I tada sam kazao, ko to nije znao kako se zvao Titin Kjer koji mu je spasio život na Sutjesci? Svi smo mi znali koliko je tada u Drvaru, u desantu bilo švapskih vojnika i aviona i tako dalje. Ko to nije znao o Kozari, o Sutjesci, o Neretvi? Ko to od nas nije zijaretio bolan Dedinje? Ko? Ne postoje, braćo i sestre, mjesta na kojima će se sjećanje samo o sebe sačuvati. Mi ga s koljena na koljeno, kazujući jednim drugima, trebamo prenositi. I tada sam kazao, možda bi bilo interesantno. A stid mi me bilo da ja to pišem pored Amira, pored Dževada, pored Asima, pored Mehe, pored komadanata brigada, pored komadanata operativnih grupa, pored komadanata korpusa, da ja to pišem.
Ali zbilja trebalo bi razmisliti, zar se ne bi mogla uraditi jedna brošura na nivou trećeg korpusa? Na nivou lokalnom, na nivou 303. brigade, na nivou 314. 330. na nivou naše 318. 320. ili transformacijom 328. ili na nivou operativne grupe Bosna, zar se ne bi mogla napraviti jedna publikacija koja će tretirati i biti obiljenih podataka koje bi mi volili da naša djeca zapamte. I onda pripremiti jednu nagradu koja će toj našoj djeci, kao meni nekada Titovim stazama revolucije kad sam se takmičio, biti stimulacija, biti motiv i sigurno će naučiti. Ja sam kazao što da ne, djetetu koje bude najbolje dati nagradu od 1000 maraka. I znate, vrlo lako je naći ta sredstva. Odrekne se nas 30-40 toga dana ručka i eto nagrade. Halalte, ja imam profesionalnu deformaciju, kad uzmem mikrofon ne znam ostaviti. A imaju i ovi drugi potrebu da nešto kažu. U ime džemata, prije svega u svoje lično ime, u ime džemata, u ime svih ovih pašinaca, hvala vam dragi Zeničani, i evo kad sam se okrenuo i vidio ovaj saf, tako smo u safu bili kad nam je bilo najteže. Evo nas opet u safu i molim Allaha Đelešanu da uvijek u safu budemo i da ovaj hak, ovu istinu prenosimo na ove naše generacije koje dolaze. Da nam svima Allaha Đelešanu u ovo vrijeme posebno teškim učini na mizanu, kad nam bude svima najpotrebnije. I evo jednom fatihom da se sjetimo svih naših bosanskih šehida. Molit će Allaha Đelešanu da ne iznevjerimo njihov šehadet i molit će Allaha Đelešanu da imamo njihov šefat u vječnosti. Amin, ja rabbel alemin, ridanillahi el-fatiha. Thank you.